Opštinu Svrljig su u petak 8. februara posetili načelnik Nišavskog upravnog okruga dr. Aleksandar Cvetković i načelnik inspekcije za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku magistar Rade Nikolić, saopštila je informativna služba opštine Svrljig. Cvetković i Nikolić sastali su se sa predsednikom opštine Svrljig Milijom Miletićem i predsednicom Skupštine Jelenom Trifunović, sa kojima su razgovarali o mogućnostima izlaska iz krize i stvaranju boljih uslova za dolazak investitora. Poseban akcenat u ovim razgovorima stavljen je na razvoj poljoprivrede. Predsednik Miletić naglasio je da je u prethodnom periodu u našoj opštini načinjen korak napred u pogledu pokretanja privrede, pre svega zahvaljujući projektima i podsticajnim sredstvima. Prema njegovim rečima, na evidenciji Nacionalne službe za zapošljavanje, broj onih koji čekaju na posao je za oko 60 manji nego prošle godine. Broj nezaposlenih smanjen je zahvaljujući programu SIEPE, preko kojeg je nekoliko svrljiških preduzeća dobilo sredstva za otvaranje novih radnih mesta. Nadam se i boljim danima, jer uz zajedničke napore sa okrugom imamo mogućnost da preko nadležnih ministarstava stvorimo uslove za značajnije investicije. Očekujem da ćemo razmenom mišljenja i predloga, kao i zajedničkim sagledavanjem mogućnosti, postići značajan napredak, istakao je predsednik Miletić. Načelnik okruga dr. Aleksandar Cvetković složio se da je jačanje saradnje od velikog značaja i dodao je da je ekonomski razvoj čitavog okruga veoma značajno za ustavljanje demografskog pražnjenja. U cilju ravnomernog razvoja, jug Srbije mora dobiti jednaku pomoć od strane države kao i Vojvodina. Ovaj kraj je vrlo pogodan za razvoj poljoprivrede, ali da bi se načinio pomak, neophodno je obezbediti ratarima sve neophodne uslove kao što su zaštita od suše, mogućnost za navodnjavanje, zaštita od grada i slično. Također neophodno je inicirati i stočarsku proizvodnju, naglasio je Cvetković. Načelnik Cvetković se posebno osvrnuo na razvoj privrednih kapaciteta u Svrljigu, istakavši da će nastojati da uspešno privatizovane firme kao i perspektivne novoosnovane firme dobiju svu neophodnu pomoć i podršku. Poseta magistra Nikolića našoj opštini imala je preventivni karakter u cilju smanjenja sive ekonomije, sagledavanja uslova rada u preduzećima koja se obilaze, kretanje obima proizvodnje, zaštite zdravlja radnika, ali i pružanje podrške u prevazilaženju problema. Nakon sastanka predstavnici okruga su zajedno sa predstavnicima lokalne samouprave posetili preduzeće Mindiv, koje je redak primer uspešne privatizacije u ovom delu Srbije.